Privrednici Čačka su pokazali veliko interesovanje i na seminaru o uvođenju sistema e-faktura prisustvovalo je oko 150 zaposlenih i vlasnika preduzeća kao i predstavnici iz javnog sektora. Već na početku ovog procesa privatni sektor se suočava sa nizom problema. Sistem ne radi vrlo često i nadam se da će što više vremena proći, da će i proraditi i mislim da će nam biti i olakšano, sigurno. U javnom sektoru kažu da su spremni i obučeni za primjenu novog sistema e-faktura i ukazuju na početne probleme sa privatnim sektorom. Da dobijamo i dalje u fizičkom obliku klasične račune od naših dobavljača i onda moramo da pozivamo dobavljače telefonom, da te fakture vraćamo putem pošte i da ih zamolimo da se registruju na portal SEF, sistem upravljanja elektronskim fakturama, i da preko njega nam upute po novom, dakle, pravilniku i zakonu fakture. Smatram da je to trebala ipak država da uradi na neki način i da više bude edukacije kada je reč o privatnom sektoru. U forumu privrednika Čačka podržavaju uvođenje e-faktura i e-fiskalizacije jer smatraju da se time uvodi red i smanjuje siva ekonomija. Sam način fiskalizacije kroz modele koji prate fiskalno poslovanje je jako komplikovan. To znači od načina plaćanja, povrata, izdavanja elektronskih faktura, registrovanja u registru faktura i drugih stvari koje do kraja kroz uputstva nisu u potpunosti jasne, i upravo ovaj seminar i služi za to da reši sve nedoumice. Predstavnici Ministarstva financija priznaju da se od početka primjene sistema e-faktura svakodnevno uočavaju i ispravljaju greške i sistem nadograđuje. Sigurno ima dilema, ima nedoumica, sistem nije savršen, nije završna verzija, iako je produkcija već krenula, ali se nadam da će, s obzirom da evidencija PDV-a mora da se vodi ažurno i tačno, da će sistem Ministarstva financija uspeti sa svim našim preporukama i primedbama da sistem unapredi. Sprovođenje zakona o elektronskim fakturama počelo je 1. maja ove godine, od kada privatni sektor ima obavezu da primenjuje elektronsko fakturisanje u transakcijama sa javnim sektorom, kao i unutar samog javnog sektora. Rok za ukupnu obaveznu primjenu sistema e-faktura za sada je 1. januar 2023. godine.